Pa ove godine Jasmina će se također pjevati, dakle, u školama širom Bosne i Hercegovine kako bi se obilježio ovaj Evropski dan muzike u školama. Ovaj dan se počeo obilježavati još prije 2 godine, dakle imali smo prošle godine već ovaj prvu, da kažemo, manifestaciju gdje su održane bile brojne aktivnosti u školama u Bosni i Hercegovini, tako će biti ove godine. Evo, pored mene se nalazi ovaj pijano, ja bih iskreno volio da možda znam nešto odsvirati, pa eto da bude malo i zanimljivo uključenje, međutim ne znam nažalost sve, ali ima neko ko zna i ko će nam nešto više reći o ovom danu. Sa nama Nermin Ploskić, nacionalni koordinator za ovaj dan, Evropski dan muzike za Bosnu i Hercegovinu. Dobro vam jutro, na koji način će to Bosna i Hercegovina da obilježi Evropski dan muzike u školama? Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Dobrodošli na Muzičku akademiju Univerziteta u Sarajevu. Evropski dan za muziku u školama danas će biti zaista bogato propraćen, da kažem, i obilježen raznovrsnim muzičkim sadržajima u školama širom, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i cijele Evrope. Kroz koncerte, muzičke aktivnosti, takmičenja, tematske razgovore, diskusije, znači veliki, veliki spektar aktivnosti će biti realizovan u toku današnjeg dana i već je realizovan u ovom proteklom periodu koji je za nas. Koliko otprilike učesnika će da bude uključeno danas iz škola? Pa ovako, kada govorimo o Bosni i Hercegovini, do ovog trenutka imamo učešće 20 škola iz cijele Bosne i Hercegovine i svih krajeva u Bosni i Hercegovini i preko 500 učenika koji su već učestvovali na neki način u ovogodišnjem obilježavanju, da li kroz snimanje muzičkih spotova, izrade likovnih radova na temu muzike, učešća u koncertima i priredbama posvećenim ovom danu. A sa današnjim danom taj broj će se značajno i uvećati, s obzirom da će veliki broj škola danas propratiti ovu centralnu manifestaciju obilježavanja koja počinje u 11 sati i može se pratiti putem platformi Zoom i YouTube, gdje će učenici, nastavnici, studenti iz Bosne i Hercegovine, ali i iz cijele Evrope propratiti navedeno. Tako da do kraja današnjeg dana, s obzirom da će veliki broj škola i u toku dana realizovati neke aktivnosti, broj učesnika će zaista, vjerovatno da se barem udupla, a evo vidjet ćemo, da će vjerovatno kroz nekoliko dana tek imati konačne informacije koji je to broj škola i učesnika iz Bosne i Hercegovine. Za sada koji sam spomenuo. Evo, kada govorimo dakle o samoj asocijaciji koja organizuje ovo, kako su uopšte došli na ideju da se, dakle, obilježava Evropski dan muzike u školama? Evropski dan muzike u školama je jedna od inicijativa Evropske asocijacije za muziku u školama. Zašto Evropski dan muzike u školama? Mi već imamo neke dane posvećene muzici, ali smo uočili da nema ni jedan dan koji je posvećen muzici u školama, koja je izrazito važna i veoma bitna za razvoj djece, za razvoj pojedinaca, za razvoj zdravog društva, uopće možemo to tako reći. Tako da je inicijativa ovom danu nastala iz razloga da se danas proslavi muzika u školama, a da se istovremeno i ukaže na njen značaj i na važnost muzike u obrazovanju uopće. Mislim da mnogi od nas imali su to priliku i tokom školovanja, da li da učestvujemo na nekim školskim priredbama, da li da pratimo, i zaista je važan i taj muzički aspekt u samom obrazovanju. Da, kako nije, mislim. Kada pogledate evo i naučne i stručne radove, pa muzički odgoj obrazovanja počinje od najranijeg uzrasta djeteta. U svakom segmentu našeg života zastupljena je muzika. I muzika definitivno treba da ima, da kažem, poseban položaj kada govorimo o obrazovanju. Upravo se kroz ove inicijative nekako želi skrenuti pažnja da bi muzika u budućnosti trebala imati bolji status, bolji položaj, da bi se možda i više sati trebalo posvijetiti muzičkom obrazovanju, posebno opće obrazovnim, osnovnim i srednjim školama. Znači, Evropska asocijacija za muziku u školama okuplja stručnjake da ukaže na važnost muzike ne samo u muzičkim školama, nego i u školstvu uopćeno. I zaista ovo je, opet kažem, jedna od njihovih inicijativa. Oni pored ovog organizuju veliki broj stručnih i naučnih skupova, različitih projekata kojim se upravo želi skrenuti pažnja na važnost muzike u životu uopćeno, obrazovanju, da i ne govorimo.
Ovaj dan je itekako važan i za same muzičke pedagoge koji rade sa mladima. Da, veoma važan. Ja moram da kažem da sam presretan što se ovoliki broj nastavnika, muzičkih pedagoga iz Bosne i Hercegovine odazvao u mom pozivu da učestvuju u ovogodišnjem obilježavanju. Moram se zahvaliti ministarstvima, kantonalnim ministarstvima u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao i Ministarstvo obrazovanja u Republici Srpskoj. Svima njima sam poslao poziv. Bili su saglasni i pomogli su u distribuciji tog poziva ka školama. Zahvaljujući njima, jel, škole su dobile poziv za sve ovo. Danas je veliki broj nastavnika je zaista dao neki pozitivan komentar, prijavio se za učešće i raduje me da imamo toliki broj ljudi koji zaista žele učestvovati, žele pokazati rad svoje djece, vole svoj posao. Jednostavno pokazali smo da želimo biti dio ovako lijepih međunarodnih priča, na kraju krajeva tu nam je, jeli, i mjesto i treba da pripadamo tu. Da, evo za kraj možemo da kažem da muzika povezuje ne samo škole i gradove unutar Bosne i Hercegovine, već i sa ostalim evropskim gradovima. Da, danas, evo, ukoliko neko od vas bude u mogućnosti da prisustvuje ovoj centralnoj manifestaciji, vidjet ćete da su tu djeca i odrasli iz svih zemalja Evrope i tu apsolutno nećete vidjeti nikakve razlike među njima. Danas se sve te razlike padaju u vodu, da kažemo tako, i jednostavno ovo je dan kada nas muzika, jeli, globalno sve povezuje. Jeli, i to nije slučaj samo danas nego inače, ali eto danas na jedan poseban način to opet pokazujemo. Evo, neka ostane to jedna lijepa poruka za kraj. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i srećno danas. Hvala vama. Evo, čuli smo, dakle, muzika povezuje i svaki dan bi trebao da bude, dakle, nekako određen muzikom i obilježen muzikom, tako da, eto, imamo priliku, dakle, svi da sebi uljepšamo dan muzikom, a svakako će to učiniti školarci širom Bosne i Hercegovine.